Poštovani gledaoci, pratite Hroniku televizije Priboj. Na samom početku, kao i uvek, sledi pregled najvažnijih vesti. 23. jula građani sa područja Rače neće imati napajanje električnom energijom do 15 sati. Radovi na rekonstrukciji biće nastavljeni i narednih dana, a neophodne isključenja pogon Priboj će najavljivati prethodnog dana za pojedine deonice dalekovoda, odnosno pojedina naselja, saopšteno iz pribojskog pogona elektrodistribucije. Na inicijativu glavne medicinske sestre u Pribojskoj bolnici Slavice Đurovića uz pomoć opštine i brojnih sponzora proteklog petka u maloj sali Doma kulture Pivo Karamatijević profesor dr. Mila Goldner održala je predavanje na temu Porodica, krize i izazovi. 11. po redu Zlatar Fest održat će se od 25. do 28. jula u Novoj Varoši u organizaciji turističke organizacije Zlatar. Zlatar Festu predstoji program Predfest, čiji je nosilac Dom kulture Jovan Tomić i on je startovao večeras pozorišnom predstavom Tuk na utuk. Zlatiborsko kulturno leto obogaćeno koncertom Sare Jovanović, pevačice zabavne muzike. Koncert realizovan u organizaciji turističke organizacije Zlatibor uz podršku opštine Čajetina. Nakon dve sedmice priprema, fudbaleri FAP-a u subotu na svom terenu odigrali prvi kontrolni meč sa prvoligašem ekipom grafičara. Utakmica završena rezultatom 0:3. U utorak pretežno sunčano i toplo uz umeren razvoj dnevne oblačnosti, od srede na oblačenje i osveženje sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Najprestižnije i najglamoroznije sale za proslavu u regionu. Svečane sale hotela Terme 36.6 u Priboju. U ponudi premium sala od 50 mesta kao i VIP sala do 150 mesta po neverovatnoj ceni od 25 evra po osobi uz neograničeno konzumiranje hrane i pića. I to nije sve. Za slavljenike gratis predsjednički apartman kao i korišćenje spa centra u trajanju od 2 sata. Rezervišite na vreme 069-173-1696. Svečane sale hotela Terme 36.6. Na početku hronike važna servisna informacija. Sutra, 23. jula, građani sa područja Rače zbog radova na rekonstrukciji dalekovoda neće imati napajanje električnom energijom do 15 časova. Radovi na rekonstrukciji biće nastavljeni i narednih dana, a neophodne isključenja pogon Priboj će najavljivati prethodnog dana za pojedine deonice dalekovoda, odnosno pojedina naselja. Rekonstrukcija dalekovoda vrši se radi trajnog otklanjanja nedostataka i što redovnijeg napajanja električnom energijom, saopšteno iz pribojskog pogona elektrodistribucije. Na inicijativu glavne medicinske sestre u Pribojskoj bolnici, Slavice Đurović, a uz pomoć opštine i brojnih sponzora, proteklog petka u maloj sali Doma kulture Pivo Karamatijević održana je tribina na temu Porodica, krize i izazovi. O matičnoj ćeliji društva, svoja znanja sa pribojskom publikom podelila je profesor dr. Mila Goldner. Samo ponesite u svoj život ovo pitanje, kako bi se zvao film koji bi se snimao vašoj porodici? To je egzistencijalno pitanje. Znam, nisam ja ovdje izmislila, pametnije od mene su izmislili. Kom žanru bi pripadao film o vašoj porodici? Komedija, jel? Horor. Koja je scena u tom filmu najupadljivija, ajde sada, kad je horor? Kako se završava film? Ovo su vrlo važna egzistencijalna pitanja. Negde smo čuli od neke pametne osobe, mislim na pametne osobe, bilo je ne sudite nikomu dok mu ne vidite kraj. Tako da sve to što mi sad radimo ostavlja nam prostor da nešto promenimo, popravimo, doradimo i nadamo se da će biti bolje. I to nam i daje smisao života. Inače, kad bi smo sad napravili kraj... Možda bi to, kako bi bio kraj,
To je samo prvi deo, a drugi deo će napisati, odnosno odigrati naše dece. Ne znam, ovo ste mi dali dobro ideje. U mojoj porodici, gde sam živeo u tri generacije, bio sam srećan. Sad, ne, žao mi neke dece, jer živeti u tri generacije i imati, što kaže, narod koji ima mudre starce i vrednu omladinu, nikad ne mora biti uništen. Ja sam imao tu okolnost i srećan sam sa što se srećen s tim, ja nemam problema za budućnost, jer sam to kao dete u toj porodici sve čuo. Ovo je samo jedno od brojnih pitanja koje se proteklog petka čulo u maloj sali Doma kulture Pivo Karamatijević, koja je zaista bila i mala, da primi sve one koji su došli da čuju šta međunarodno sertifikovani sistemski porodični i grupni psihoterapeut, dr. Mila Goldner, koja ima široko iskustvo u oblasti opšte psihijatrije, perinatalne psihijatrije i adolescentne psihijatrije, ima reći na temu porodica, krize i izazovi. Zbog svih onih koji će nas gledati u kasnijem prenosu, evo da vas pitam na kraju, kako posmatrati krizu u porodici? Posmatrati kao izazov, kao svaku krizu. Znači, kada se javi kriza u porodici, videti prvo šta je dovelo do krize. Od finansijskih problema do problema u partnerskoj relaciji, od problema u komunikaciji roditelji i deca. O tome spomenula sam sindrom praznog gnezda, kada deca napuštaju porodični dom. Zašto ja kažem da je, kao i svaka kriza, izazov? Znači, ako porodica uplovi u krizu, ne samo da treba da se pitaju sebe i članove porodice, koji su svi tu na okupu, šta se ovo događa s nama, nego i šta možemo da uradimo da prevaziđemo krizu. A da bi porodica mogla da prevaziđe krizu, mora da postoji poverenje, ljubav i želja da porodica napreduje kao jedinica, kao sistem ljudi koji podržavaju i vole jedni drugi. Svaka kriza nas uči o tome koje su u stvari naše snage i omogućava da razvijemo svoju rezilijentnost. Doktorka Mila Goldner-Vukov je edukovana u Beogradu, Sjedinjenim američkim državama, Ujedinjenom kraljevstvu, Australiji i na Novom Zelandu. Poslednja knjiga koju je napisala, Roditelji, dobro jutro, odnosi se na porodične odnose i pozitivno roditeljstvo uz upoznavanje čitaoca sa antropologijom, mitologijama, razvojem roditeljstva kroz razne kulture, odnosima na nivou porodice, problemom zloupotrebe i kako ostvariti pozitivno roditeljstvo. I predavanje u Priboju bila je prilika da podeli sa publikom iskustva i znanja koja je stekla boraveći i radeći u Australiji i Novom Zelandu. Ja sam, baveći se teorijski ovom intergeneracijskom traumom, shvatila šta oni u stvari rade. Oni skidaju metilsku kapu. Metilska kapa je nešto što se stvara na našim DNK u toku traume. I ta metilska kapa, ukoliko se ne očistimo od nje, ona se prenosi s generacije na generaciju. Međutim, ono što je prednost, to je, jeste, može da bude ta metilska kapa na očevim spermatozoidima, na majčinoj jajnoj ćeliji. Ali ako je epigenetika, znači ako se razvijam u miljeu koji je s ljubavom, podrškom, razumevanjem, metrijska kapa će pasti. Zato ja kažem da je edukacija jako važna, da kad ljudi pre nego što se uplove u roditeljske uloge, treba da znaju ovo o čemu ja pričam vama. Jer vi ste danas tu i ste zainteresovani. A znate koliko ljudi niti znaju ovo, niti ih je briga, niti je bilo ko u školi. Oni nas uče istoriju, a istorija je laž. Uče nas matematiku, ja nemam talenta za to. A što me naučite ovo? Kako da postane bolji čovek i bolji roditelj? Al dobro, to je moja teorija, ko me sluša. Imate li ikakvo objašnjenje za to? Za metilsku kapu? Ne, za to da u školama nema. To je nekad verovatno crkva ili religijske, da kažem, imala na sebi, ali ovoliko godina da uopšte nema nikakve edukacije o životu, o načinu življenja, pa i o roditeljstvu.
o vaspitanju u deci. Zato mi imamo ovakve skupove, da mi svi zajedno kažemo zašto, da imamo neki plan. Koliko toga ste noćas podelili sa nama? A ono što je meni bilo veoma interesantno, što ste konstatovali i vi, a na što su i reagovali prisutni, jeste da nas u školi ipak konkretnije ne uče kako biti bolji čovek, a samim tim i bolji roditelj. Zato su i ova predavanja važna, evo i neko vaše mišljenje o tome. Pa to je nešto čime se ja bavim ceo moj profesionalni život. Kako da omogućimo i mladima, i deci, i mladima, da nauče o porodici, da nauče o snagama porodice i isto tako da nauče kako da budu bolji roditelji. Znate, mi od naših roditelja učimo mnogo toga, ali možda mi imamo više potencijala da budemo još bolji roditelji nego što su oni bili. E, da bi se to moglo ostvariti, moraju da postoje udžbenici, moraju da postoje predavanja, moraju da postoje grupe, moraju da postoje grupe roditelja koji hoće da nauče svoju decu, da nauče sebe kako da promene neke disfunkcionalne obrasce ponašanja. Ono što sam ja želela, to je da moja knjiga Roditelji dobro jutro, koju ja izuzetno cenim, jer to nije klasičan udžbenik, ali jeste, da ta knjiga dođe u sve škole i da svi mladi mogu da pročitaju. Da nauče o svojoj porodici porekla, da nauče o sebi i kako da budu bolji roditelji. A kako su Pribojci dobili priliku da iz prve ruke saznaju nešto više o tako važnim pojmovima o kojima ne uče u školama? Zahvaljujući onima koji prepoznaju značaj alternativnih načina edukacije i da se znanje umnožava deljenjem. Ono što je istaknuto večeras jeste da ste zapravo vi inicirali ovo predavanje i njegovu organizaciju. Pa eto, kako je uopšte došlo do saradnje i uopšte zapravo do ideje da ovu profesorku dovedete u Priboj? Pa tako je. Doktorka je u saradnji sa doktorkom Slavicom Žižić poklonila Pribojskoj bolnici jedan broj knjiga i u tom kontaktu na moj poziv da dođe u Priboj. Ona se, vidite, odazvala velikodušno i večeras je priredila ovo naše lepo veče. Verujem da vam ipak nije bilo lako da se angažujete i da, evo, učestvujete u organizaciji ovog predavanja, ali da ste ipak bili vođeni time da učinite nešto dobro za svoju zajednicu. Tako je, za ovaj grad, za ove naše ljude. Čuli ste i malo pre ko je sve pomogao u organizaciji ovoga. Bilo je zadovoljstvo u svakom slučaju imati ovakvog jednog gosta i u našem gradu. Obzirom na kompleksnost teme, kako smo čuli, postoji mogućnost da profesor dr. Mila Goldner na jesen održi i drugo predavanje u Priboju, gde bi se više govorilo o transgeneracijskim traumama i perinatalnoj psihologiji. Ovogodišnji Zlatar Fest po 11. put se održava ove godine i to u periodu od 25. do 28. jula u organizaciji turističke organizacije Zlatar. Zlatar Festu prethodi Predfest koji je startovao večeras pozorišnom predstavom Tukna Utuk. Manifestacija Zlatar Fest koju je ustanovila lokalna samouprava Nova Varoš u cilju promocije Zlatarskog kraja ove godine održava se po 11. put. Prvog dana Zlatar Festa biće organizovana akcija dobrovoljnog davanja krvi, prodajna izložba rukotvorina Zlatne ruke Zlatara, druženje sa piscima za decu Fićijada, a pred koncert Lepe Brene na trgu u centru Nove Varoši prvog dana Zlatar Festa 25. jula sa početkom u 21 sat svoj nastup imaće i Trubački orkestar Ivana Đenavića. 26. jula ili drugog dana manifestacije u prepodnevnim časovima biće organizovana puzijada, a večernji termin od 21 rezervisan je za koncert Jovana Perešića. U subotu 27. jula u 10 sati kreće Zlatarska regata, a ostatak dana biće ispunjen sportskim nadmetanjima. Od 16 sati na terenu u naselju kreće memorijalni turnir u malom fudbalu Pepeo i Laka, a od 18 sati na terenu Nemanja Nedović i memorijalni turnir Branko Grbić u basketu. Grupa Kerber nastupa u subotu od 21 sat. U nedelju se manifestacija zatvara prodajnom izložbom Zlatne ruke Zlatara od 17 sati
plakati na trgu Vojvode Bojevića, koja će biti deo ove manifestacije u sva četiri prethodna dana, kao uvertiru Zlatar Festu u Novoj Varoši. Od večeras pa do 25. jula održava se tradicionalni letnji festival Predfest 2024. koji organizuje Dom kulture Jovan Tomić. A Zlatiborsko kulturno leto obogaćeno je koncertom Sare Jovanović, pevačice zabavne muzike. Ovo je njen drugi nastup na Zlatiboru, ali prvi put da je nastupila na Kraljevom trgu. Koncert je realizovan u organizaciji Turističke organizacije Zlatibor, a uz podršku opštine Čajetina. Popularna mlada pevačica Sara Jo održala je koncert na Kraljevom trgu na Zlatiboru. Mladi ljudi u publici, vrisak fanova, igra uz svaki tom pesme, reči su kojima može da se opiše nastup pred nekoliko hiljada posetilaca. Performans je otvorila pesmom Bez sna, a u nastavku su se ređali hitovi poput Muškarčina, Mili Mili, Divlja i mnogi drugi. Ono što je također oduševilo sve prisutne jeste očaravajuća interakcija pevačice sa publikom. Velika mi je čast, dugo se nismo družili, bila sam pre ne znam koliko godina u klubu, tako da je bilo manje ljudi, malo je bilo intimnije, a jako se radujem večerašnjem nastupu iz više razloga. Došlo je puno i prijatelja na Zlatibor da se odmori i uživo koncertu, tu su i mama, tata i baka, tako da mislim da će stvarno biti jedno posebno veče. Sara Jovanović se širem auditorijumu predstavila na muzičkom takmičenju Prvi glas Srbije pre više od 12 godina i ovom prilikom zahvalila se svojoj porodici na podršci i verovanju u njen talenat i uspeh. Najveći odskok u karijeri desio se učešćem na pesmi za Euroviziju 2022. godine, nakon čega je objavila album Bez kontrole. Godinu, stvari, punim 31, počela sam sa 18, tada je svi isto bili tinejdžeri. To je dobar znak, dobar znak. Da se samo obnavljaju generacije, to nam jako puno znači, naravno i kada se proširi, kada su starije, ali i tekako prije prosto i mlađe publike su oni najvatreniji i možda najverniji. I pitanje za kraj, da li možda planirate u narednom periodu da obradujete svoju publiku nekom novom numerom? Da. Jednim duetom, potpuno neplanski, mislila sam generalno da ove godine malo odmorim, malo više, s obzirom na to da protekle 2-3 godine nisam imala prilike za pauzu, ali eto, najbolje stvari se dešavaju kada ih ne planiraš i ljudi će vrlo brzo to čuti. Zlatiborsko kulturno leto nastavlja se 24. jula kada počinje festival pod nazivom Refest, koji će trajati 3 dana od 24. do 26. jula na Tić polju na Zlatiboru. Posle dve nedelje priprema, FAP je u subotu na svom terenu odigrao i prvi kontrolni meč sa prvoligašem ekipom Grafičara. Utakmica je završena rezultatom 0:3. Ekipa FAP-a priprema se za novu sezonu u Srpskoj ligi Zapada. Nakon 15 dana trenažnog procesa usledio je i prvi kontrolni meč. U Priboju je u subotu gostovao beogradski Grafičar, član Mozart Bet Prve lige Srbije. Utakmica sa ekipom iz ranga više dobar je test za kamionđije, obzirom da Pribojci neće odustati od svog cilja i ove sezone, a to je prvoligaški status. Utakmica je bila otvorena, pa iako su FAP-ovci možda imali više loptu u nogama, nije bilo realizacije, što se ne može reći za goste koji su ovaj meč dobili rezultatom 0:3. U 13. minutu Grafičar je poveo preko Mladenovića, u 28. povisio na 0:2 golom Stojanovića. Treći gol Pribojci su primili u 54. minutu kada je Charles zatresao mrežu kamionđija.
Nisu ni domaći fudbaleri bili bez šansi, ali se pokazalo da je protivnik zaista jači tim, a obzirom na period sprovedenih priprema i spremniji. FAP u svom sastavu ima i veliki broj novajlija, a prvi kontrolni test za novog stratega pribojskog FAP-a Zorana Kostića svakako je prilika za procene i dalje smernice u cilju postizanja forme, postavke ekipe i realizacije zahteva na terenu te uigranosti tima. Evo i njegove ocene utakmice. Naravno, nismo zadovoljni, izgubili smo utakmicu 3-0 i sigurno ne možemo budemo zadovoljni, ali je ovo izuzetno danas težak i zahtevan protivnik, ekipa grafičara, znači to su jedni mladi, talentovani momci, jedna izuzetno brza, hitra ekipa koja je, da kažemo, blizu početka prvenstva, tako da sigurno u prednosti 2 do 3 nedelje ispred nas. Mogu da kažem da je danas bilo i dobrih stvari u našoj igri, neke stvari koje tražimo i koje pokušavamo da radimo, i danas je bio dogovor da baš protiv teškog protivnika probamo da insistiramo na tome što će nam trebati u prvenstvu. I kažem, ima dobrih stvari, ali očigledno i ove utakmice su dobre sa te strane što nam pokažu gde su slabosti i šta treba da radimo da popravimo do početka prvenstva. A do početka prvenstva ostalo je još nešto manje od mjesec dana, a FAP-ovce očekuje novih 6-7 kontrolnih mečeva. Utorak pretežno sunčano i toplo uz umeren razvoj dnevne oblačnosti. U većem delu biće suvo, a kiša i pljuskovi sa grmljavinom se očekuju uglavnom u brdsko-planinskim predelima. Vetar slab i umeren severozapadni. Najniža temperatura od 18 do 22, najviša dnevna od 31 do 34 stepena. U toku noći na severu i zapadu Srbije na oblačenje sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. U sredu na oblačenje i osveženje sa kišom. Prvo će zahvatiti sever i zapad Srbije, a onda će se proširiti i na ostale predele, uslovljavajući ponegde veću količinu padavina i pojavu grada. Najviša temperatura od 27 stepeni na severu i zapadu do 31 stepen na jugu i jugoistoku Srbije. U četvrtak promenljivo i svežije u smenu sunčanih i oblačnih intervala, kao i lokalne pojave kiše i kratkotrajnih pljuskova, koji ponegde mogu biti praćeni grmljavinom. Najviša dnevna temperatura od 25 do 29 stepeni. I u petak promenljivo u smenu sunčanih i oblačnih intervala, kao i lokalne pojave kiše, a zatim do utorka pretežno sunčano i ponovo toplije. Čuli ste kako nas vreme očekuje, a na kraju hronike još jednom pregled najvažnijih vesti. 23. jula građani sa područja Rače neće imati napajanje električnom energijom do 15 sati. Radovi na rekonstrukciji biće nastavljeni i narednih dana, a neophodna isključenja pogon Priboj će najavljivati prethodnog dana za pojedine deonice dalekovoda, odnosno pojedina naselja, saopšteno iz pribojskog pogona elektrodistribucije. Na inicijativu glavne medicinske sestre u Pribojskoj bolnici Slavice Đurovića uz pomoć opštine i brojnih sponzora, proteklog petka u maloj sali Doma kulture Pivo Karamatijević profesor dr. Mila Goldner održala je predavanje na temu Porodica, krize i izazovi. 11. po redu Zlatar Fest održat će se od 25. do 28. jula u Novoj Varoši u organizaciji turističke organizacije Zlatar. Zlatar Festu predstoji program Predfest, čiji je nosilac Dom kulture Jovan Tomić, i on je startovao večeras pozorišnom predstavom Tuk na utuk. Zlatiborsko kulturno leto obogaćeno koncertom Sare Jovanović, pevačice zabavne muzike. Koncert realizovan u organizaciji turističke organizacije Zlatibor uz podršku opštine Čajetina. Nakon 2 sedmice priprema, fudbaleri FAP-a u subotu na svom terenu odigrali prvi kontrolni meč sa prvoligašem ekipom grafičara. Utakmica završena rezultatom 0:3. U utorak pretežno sunčano i toplo uz umeren razvoj dnevne oblačnosti, od srede na oblačenje i osveženje sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Poštovani gledaoci, to bi bilo sve za ovo izdanje Hronike. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program.